Otkrivenje Jovanovo, treća glava. Pismo crkvi u Sardu. I anđelu crkve u Sardu napiši: Ovo govori onaj što ima sedam Božijih duhova i sedam zvezda. Znam tvoja dela. Imaš ime da si živ, a mrtav si. Probudi se i učvrsti ostalo što beše na umoru, jer nisam našao tvoja dela kao savršena pred Bogom svojim. Sećaj se dakle kako si primio i čuo, pa drži i pokaj se. Ako li se dakle ne probudiš, doći ću kao lupež i nećeš nikako saznati u koji čas ću doći na tebe. Ali imam malo imena u Sardu koje ne opoganiše svoje haljine. Ti će hoditi sa mnom u belim haljinama jer su dostojni. Koji pobeđuje, obući će se tako u bele haljine i neću izbrisati njegovo ime iz knjige života, te ću priznati njegovo ime pred svojim ocem i pred njegovim anđelima. Ko ima uho, neka čuje šta duh govori crkvama. Pismo crkvi u Filadelfiji. I anđelu crkve u Filadelfiji napiši: Ovo govori sveti, istiniti, koji ima Davidov ključ, koji otvara i niko ne zatvara, i koji zatvara, a niko ne otvara. Znam tvoja dela. Vidi, učinio sam da su pred tobom otvorena vrata koja niko ne može da zatvori, jer ti imaš malo moći, pa ipak si sačuvao moju reč i nisi se odrekao moga imena. Vidi, dajem ti neke iz sinagoge Satanine, koji za sebe govore da su Judeji, a nisu to, nego lažu. Vidi, učinit ću da oni dođu i da se poklone pred tvojim nogama i da saznaju da sam te zavoleo. Zato što si sačuvao moju reč o strpljivosti, i ja ću sačuvati tebe od časa iskušenja koje će doći na sav svet da iskuša one što stanuju na zemlji. Dolazim brzo. Drži što imaš da niko ne uzme tvoj venac. Onoga koji pobeđuje učinit ću stupom u hramu svoga Boga i neće više izaći napolje, pa ću na njemu napisati ime svoga Boga i ime grada moga Boga, Novog Jerusalima, koji silazi sa neba od moga Boga, i moje novo ime. Ko ima uho, neka čuje šta duh govori crkvama. Pismo crkvi u Laodiki. I anđelu crkve u Laodikeji napiši: Ovo govori Amin, verni i istiniti svedok, početak stvorenja Božijeg. Znam tvoja dela, da nisi ni hladan ni vruć. Kamo sreće da si hladan ili vruć. Ovako, zato što si mlak i nisi ni vruć ni hladan, izbljuvaću te iz svojih usta. Zato što govoriš, bogat sam i obogatio sam se i ništa mi ne treba, i ne znaš da si bedan i kukavan i siromašan i slep i go. Savetujem ti da kupiš od mene zlata žeženog u ognju, da se obogatiš, i bele haljine, da se obučeš i da se ne pokaže sramota tvoje golotinje, i masti, da pomažeš svoje oči da vidiš. Ja karam i kažnjavam sve koje volim. Budi dakle revnostan i pokaj se. Vidi, stojim na vratima i kucam. Ako ko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu i ješću s njim i on sa mnom. Onome koji pobeđuje, daću da sedne sa mnom na moj presto, kao što i ja pobedih
i sedoh sa svojim ocem na njegov presto. Ko ima uho, neka čuje šta duh govori crkvama.